Nastavljamo sa nagrađivanjem naših vjernih posjetilaca. Ovoga puta u okviru 43. sajma namještaja i 13. sajma umjetnina. Svi zainteresovani u protekloj sedmici od 3. do 7. aprila mogli su da se uvjere u izuzetne komade namještaja koji su predstavili naši izlagači, a naravno i da učestvuju u tradicionalnoj nagradnoj igri koju organizujemo zajedno sa našim izlagačima kao sponzorima nagradne igre. Danas ćemo izvući ukupno 6 nagrada. Prvu nagradu dodjeljuje firma Sam Bez iz Bijelog Polja, a u pitanju je komplet 2 lige štua i stolčić. A dobitnik nagrade je Blažo Kennedy Nenović, Petrovac na moru. Drugu nagradu dodjeljuje firma Megatex iz Bara, a nagrada je jedna posteljina za bračni krevet. Sanja Škenerović, Budva. Treća nagrada je jastuk od Memory Pjene, a dodjeljuje ga firma Pfaff & Co iz Ulcinja. Miodrag Marinković, ulica žrtava fašizma. Firma Fish Roll iz Ulcinja dodjeljuje jedan stolnjak. Ružica Vujasinović, Herceg Novi. Firma Mobileri Erol iz Tirane dodjeljuje jednu fotelju. A ona ide u ruke Vlasta Stanišić, Budva. I posljednja nagrada, Pčelarski centar Batinić sa Sokolca dodjeljuje komplet kozmetike, kreme za lice i ruke. Saška Cebalović, Bar. Čestitamo svim srećnim dobitnicima, a ostalima puno sreće u neku naših narednih sajmskih manifestacija.